Velike temperaturne promene tokom dana uslovile su da lekari Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u petak i tokom vikenda imaju nešto više posla. Najviše poziva je bilo sa javnih mesta zbog kolapsnih stanja, ali su se javljali i hronični bolesnici. Što se tiče narednih dana, kada se očekuju znatno više temperature nego prošle nedelje, za očekivati je da će biti povećan broj pacijenata, pre svega srčanih bolesnika, kod kojih će dolaziti do variranja u visini krvnog pritiska, kao i tegobama u vidu lupanja i preskakanja srčanog rada. Ovakve vremenske prilike pogoduju i razvoju virusnih infekcija. U toku dana postoje velika variranja između jutarnje i dnevne temperature i to svakako pogoduje razmnožavanju virusa i imamo nešto veći broj pacijenata sa akutnim virusnim respiratornim infekcijama, kao i nešto veći broj pacijenata sa urinarnim infekcijama. Narednih dana, prema rečima meteorologa, očekuje nas toplo vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Do kraja sedmice u Kragujevcu i Šumadiji pozno leto. Znači sunčano, toplo, nadprosečno toplo sa maksimalnom temperaturom od 30 do 33 stepena. Vetar uglavnom slab, na momente samo umeren. Inače, jutarnja temperatura negde između 13 i 16 stepeni. U nedelju se očekuje promjena vremena i početkom naredne sedmice nešto malo svežije sa velikim izgledima da u nedelju i ponedjeljak bude kratkotrajne kiše, pljuskova i grmljavine. Tokom narednih dana lekari savjetuju da se oblačenje prilagodi vremenskim prilikama, a hroničnim bolesnicima da redovno uzimaju propisanu terapiju i smanje fizičku aktivnost kako bi izbjegli kolapsna stanja i pogoršanja osnovne bolesti.